Evo da vas obavijestim da je predsjedništvo Srpske demokratske stranke danas razmatralo situaciju oko opštih izbora 2014. godine. Razmatralo i analiziralo i tok prebrojavanja, ali i rezultate koji su do sada poznati. Prije svega moram da se u ime Srpske demokratske stranke zahvalim svim građanima Republike Srpske koji su izašli na izbore u oktobru 2014. godine. Posebno se zahvaljujem građanima koji su dali svoj glas Srpskoj demokratskoj stranci i onim koji su dali glas Savezu za promjene. Ali smatram da na neki način postaje jasno kako se primiče objavljivanje rezultata da je u stvari poziv za promjene u Republici Srpskoj urodio plodom. Mnogo više snaga u parlamentu Republike Srpske, odnosno u Narodnoj skupštini Republike Srpske, će biti stranaka koje su se zalagale za promjene i koje su bile nezadovoljne dosadašnjom vlašću i statusom Republike Srpske. Što se tiče direktnih funkcija, nama je bilo od početka jasno da za člana predsjedništva Mladen Ivanić će imati lakši posao, i to se pokazalo tačno, a da će za predsjednika Republike Srpske trka biti mnogo tješnja i neizvjesna do kraja, što se također pokazalo tačno. Evo mi danas, 6 dana poslije provođenja izbora, još uvijek ne znamo ko je pobjedio na nivou predsjednika Republike Srpske. Za Narodnu skupštinu i parlament Bosne i Hercegovine Srpska demokratska stranka je dobila ubjedljivo najveći broj glasova od 2000. godine do danas. Srpska demokratska stranka je značajno porasla, dobila povjerenje građana i povećala svoj parlamentarni kapacitet. Mi smo praktično na nivou parlamenta Bosne i Hercegovine, dobit ćemo nešto oko 200.000 glasova građana Republike Srpske, što smatramo da je izuzetan rezultat. Nešto malo manje će biti za Narodnu skupštinu Republike Srpske, ali je to sve u skladu sa očekivanim rezultatima. Čak smo i premašili u nekom procentu ono što smo bili planirali, što smo procjenjivali prije početka izborne kampanje da je moguće osvojiti. Shodno tome, mi ćemo vrlo brzo, odnosno odmah danas, pokrenuti proceduru razgovora sa svim parlamentarnim strankama u Narodnoj skupštini Republike Srpske, osim sa SNSD-om, i tema razgovora će biti formiranje nove skupštinske većine u Narodnoj skupštini Republike Srpske i pokušaj dogovora oko formiranja nove vlade Republike Srpske sa procjenom da postoji većina parlamentarnih stranaka koje su se u ranijem periodu zalagale za promjene u Republici Srpskoj. Prema tome, mi očekujemo da otvorimo razgovore o budućnosti Republike Srpske sa pozivom svima da pokušamo napraviti vlast koja bi imala za prioritet pokretanje ekonomije, borbu protiv nezaposlenosti i prije svega borbu protiv kriminala i korupcije. Kao što znate, aktuelna vlast je bila temelj na neki način opstrukcije borbe protiv kriminala i korupcije, i to je upravo je to razlog zašto ne želimo da razgovaramo o bilo kakvoj budućoj vlasti jedino sa Savezom nezavisnih socijaldemokrata i Miloradom Dodikom. U toj varijanti mi ne bi mogli ispuniti ni jedno od obećanja koje smo davali svojim biračima, zato ćemo pokušati da sa ostalim strankama dođemo do dogovora. Ubijeđen sam da će stranke odazvati našem pozivu, bez obzira na to što su možda neke od njih i učestvovale zajedno sa Dodikom u prethodnom periodu vlasti, ali naša procjena je da je u ovom sazivu mnogo više i stranaka i narodnih poslanika koji su bili i zagovarali promjene u izbornom procesu, i to je osnova na osnovu čega mi u stvari očekujemo da ćemo naći dogovor sa njima oko formiranja nove skupštinske većine.
Na nivou Bosne i Hercegovine Srpska demokratska stranka je, kao što sam rekao, ostvarila izuzetno dobar izborni rezultat. Prije svega pobjeda Mladena Ivanića je pobjeda Saveza za promjene u koji je ubjedljivo najveći doprinos upravo dala Srpska demokratska stranka i mi to smatramo svojom pobjedom u trci za srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Ubijeđeni smo da ćemo i na tom nivou sa ostalim faktorima u parlamentu Bosne i Hercegovine naći dogovor oko formiranja novog savjeta ministara, odnosno formiranja nove vlasti na nivou Bosne i Hercegovine. To zavisi od toga kako će se raspoređivati vlast na nivou federacije, a na nivou Republike Srpske je već otprilike uočljivo kako će biti odnos snaga u parlamentu. Znači, i na nivou Bosne i Hercegovine nemamo namjeru da razgovaramo oko formiranja nove vlasti sa Savezom nezavisnih socijaldemokrata, upravo zato što smo to pokušali prije dvije ili dvije i pol godine. Na osnovu tih razgovora formirali zajedničku vlast za koju smo smatrali da na adekvatan način štiti interese Republike Srpske i da je to dobra kombinacija da svi faktori iz Republike Srpske zajedno nastupaju na nivou Bosne i Hercegovine. Međutim, bili smo svjedoci da su nam na neki način Milorad Dodik i Savez nezavisnih socijaldemokrata zabili nož u leđa neočekivano oko te koalicije i samim tim onemogućili u ovoj situaciji da ponovo pričamo oko toga. Kako mislite da pravite s nekim dogovor ako vas je on prije godinu dana na isti način izigrao i prevario? Znači, oni uopšte nisu kredibilan partner za razgovor oko koalicije na nivou Bosne i Hercegovine. Što se tiče samog izbornog procesa, nevjerovatna je činjenica da mi evo i 6 dana poslije provođenja izbora uopšte ne znamo kako će izgledati recimo Narodna skupština Republike Srpske ili ko je novi predsjednik Republike Srpske. Krivicu za to snosi prije svega neorganizovanost Centralne izborne komisije, iako je prihvatam zakon i uslovi veoma složeni oko izbora u Bosni i Hercegovini, ali evidentno i nesnalaženje i nedovoljna aktivnost Centralne izborne komisije da sortira, pregleda i na neki način revidira sam proces izbora. Nažalost, mi još uvijek nismo došli u tom procesu, ne samo do preliminarnih rezultata, nismo došli ni do procesa ulaganja žalbi na te preliminarne rezultate na osnovu koji bi se eventualno došlo do poništavanja izbora u nekim biračkim mjestima ili regijama. Ja moram da vas napomenem da je sam tok izbornog procesa bio u tolikoj mjeri i u toliko slučajeva problematičan da se zaista mora intervenisati na nekim mjestima. Ukoliko uhvatite nekoga da u automobilu popunjava liste, otvara vreću, mijenja glasačke listiće i to prijavite i dokumentujete i niko na to ne reaguje, ne reaguje policija i tužilaštvo Republike Srpske, onda vam postaje upitno kakva je njihova funkcija uopšte u ovim izborima. Ja moram da napomenem da je krađa na izborima teško krivično djelo i da su tužilaštvo i policija Republike Srpske bile obavezne da provedu istragu pri svakom pojavljivanju sumnje u izborni proces. Nažalost, i policija i tužilaštvo očigledno žele da tu odgovornost prebace isključivo na Centralnu izbornu komisiju, kojoj to nije funkcija. Centralna izborna komisija se ne bavi zakonom, nego provođenjem izbora i mi u tom smislu imamo primjedbu na institucije Republike Srpske, prije svega policiju i tužilaštvo Republike Srpske, kojima smo prijavili nekoliko slučajeva. Ako ustanovite da prilikom otvaranja glasačkih listića nedostaje 500 glasačkih listića na nekom biračkom mjestu, prijavite to policiji i tužilaštvu, očekivali bi da oni izvrše uviđaj i da se dođe do
zaključka na koji način je otuđeno tih 500 glasačkih listića, vi na kraju ne dobijete nikakav odgovor, niti se bila kakva aktivnost adekvatna provede. Prema tome, još uvijek ne želim da se izjašnjavam oko legitimnosti čitavog procesa izbora. Mi smo pripremili žalbe, očekujemo da dobijemo odgovore na te žalbe, ponavljam, očekujemo da dobijemo i intervenciju institucija Republike Srpske koji su zaduženi. Zato ovo su praktično, nisu ni preliminarni rezultati, i njih čak čekamo, tako da je to nešto što bi u budućnosti trebalo svakako promijeniti. Mi ćemo inicirati promjenu izbornog zakona u mnogo segmenata, ali moram da upozorim na ličnu odgovornost članova Centralne izborne komisije zbog nesposobnosti da ovaj proces vode u nekim normalnim vremenskim rokovima. Naša informacija je da su ljudi u centru za brojanje danima sjedili besposleni da bi brojali neki minoran broj glasačkih listića. Očigledno je situacija takva da može da izazove sumnju u namjeri u sam izborni proces. Milorad Dodik je na neki način gubitnik ovih izbora po nama. Milorad Dodik više nema tu moć i tu snagu koju je imao prije izbora, bez obzira da li pobjedio u ovoj trci za predsjednika Republike Srpske ili ne. Evidentno je da bi to bila pobjeda kroz iglene uši, da Milorad Dodik više nema podršku većine građana Republike Srpske. Oni koji nisu izašli na ove izbore, a to je znači otprilike 45% građana Republike Srpske, su većinski nezadovoljni ljudi. Evidentno je po ovim izbornim rezultatima koji su praktično izjednačeni ili bit će na kraju krajeva u par hiljada glasova razlike između Ognjena Tadića i Milorada Dodika, jasno je da je većina građana Republike Srpske okrenula leđa Miloradu Dodiku. Ovi izbori su u stvari početak promjena. Oni su naznačili da više ništa u Republici Srpskoj neće biti kao što je bilo do sada. Odnos snaga u parlamentu, odnosno u Narodnoj skupštini Republike Srpske, više neće biti onakav kakav je bio do sada, koji je davao mogućnost Miloradu Dodiku da autokratski vlada u Republici Srpskoj.